U subotu se u Bijeloj kući među zadrugarima odvijalo glasanje za najsamoživiju osobu, te su takmičari bili itekako podeljeni u svojim mišljenjima. Kako su zadrugari imali pravo glasa, tako su i gledaoci glasali, te su sada objavljeni i rezultati ove ankete. Treće mjesto na anketi zauzela je Maja Marinković. Drugo mjesto i srebrnu medalju za ovu nimalo laskavu titulu ponela je Tamara Nikolić, poznatija kao DJ Tamaris. I ubedljivo prvo mjesto osvojio je Uroš Ćertić.